A novoizabrani načelnik Moravičkog upravnog okruga Marko Parezanović, koji je na to mesto nasledio Slobodana Jolovića, danas je preuzeo dužnost. Danas sam preuzeo dužnost načelnika Moravičkog upravnog okruga i čast mi je što ću nakon šest godina rada u Narodnoj skupštini Republike Srbije imati priliku da radim u okrugu u kom sam odrastao i u kom su mi koreni. Zahvalan sam vladi i predsjedniku Srbije na poverenju koje mi je ukazane radiću predano na tome da naš okrug uz podršku države nastavi infrastrukturni i privredni razvoj kako bi stvorili uslove za bolju budućnost naših građana a pre svega mladih ljudi rekao je Marko Parezanović načelnik Moravičkog upravnog okruga